Ruska avijacija i artiljerija pogodili su za dan 9 ukrajinskih komandnih mesta i sedište službe bezbednosti Ukrajine u Kramatorsku, saopštilo je danas Rusko ministarstvo odbrane. Nastavljaju se udari operativno-taktičke i armijske avijacije, raketnih snaga i artiljerije po vojnim ciljevima na teritoriji Ukrajine. Za dan je pogođeno 9 komandnih mesta, među kojima i 59. brigada marinaca u Nikolajevu, gdje su bili stacionirani strani plaćenici, kao i 14. mehanizovana brigada u oblasti Artemovsk i štab SBU u gradu Kramatorsku, navodi se u dokumentu Ruskog ministarstva, prenosi agencija RIA Novosti. Saopšteno je da su ruski sistemi protivvazdušne odbrane oborili tokom proteklog dana ukrajinski helikopter Mi-8 i još 5 dronova. Pored toga, ruska PVO je tokom dana presrela 8 projektila višecevnog raketnog sistema Uragan u Hersonskoj i Harkovskoj oblasti. U izveštaju Ministarstva odbrane Rusije se precizira i da su ruska avijacija i artiljerija uništili još 6 skladišta municije ukrajinskih trupa u oblastima Dnjepropetrovska i Nikolajeva, kao i u Donjeckoj Narodnoj Republici, navodi agencija RIA Novosti.